Karate klub Energije iz Banja Luke beleži samo uspehe. Medalje sa državnog i balkanskog prvenstva poslednje su u nizu. Naša koleginica Nevena Dević bila je na licu mesta i proveravala je upravo šta su dalji planovi i kako su uopšte postignuta ova dostignuća. Zlatnu medalju sa državnog prvenstva ponio je Luka Pejić, koji prelazi u stariju kategoriju. Ovaj karatista priprema se za dalja takmičenja. Radio sam kategoriju u 21 do 75 kg. Imao sam 4 jako teška meča i uspio sam osvojiti zlatnu medalju. Ta medalja mi jako znači jer ja još nisam napunio 18 godina i takmičio sam se sa starijim momcima, ali također mi znači zato što je ovim takmičenjem počela su kvalifikacije za svjetsko prvenstvo, gdje zbog ove medalje ja trenutno imam najviše bodova i nadam se da ću u oktobru mjesecu otići na svjetsko prvenstvo u Veneciji u toj kategoriji. Pripremaš se za Poreč? Tako je, to je moje zadnje juniorsko takmičenje, svjetska liga i nadam se da će pokazati što bolje na svijetu, da će se od juniora prositi sa medaljom. Dobre rezultate postigli su i takmičari na balkanskom prvenstvu. Bili smo u Turskoj, u Istanbulu, osvojila sam bronzanu medalju. Kako je bilo na takmičenju? Pa bilo je lijepo. Kako je bila konkurencija? Pa konkurencija je bila dosta jaka. Bilo je teško, konkurencija je bila baš jaka, s tim da nas je bilo 17 u kategoriji. Od ovih mladih nada u karate klubu Energija mnogo očekuju. Nikola Panić i Ivana Đukić su osvajači medalja na dječjem balkanskom prvenstvu koji su održala u Istanbulu i svakako ih smatram predvodnikom jedne nove generacije i liderima, kako njega u muškoj konkurenciji, tako i nju u ženskoj konkurenciji. Pored njih dvoga imali smo još 4 takmičara koji su sigurno dobro odradili, svi su došli do četvrtfinala i malo je hvalilo da se umješaju za medalje. Imali smo i jedno 7. mjesto, Ševa Marko je borio se za medalju, nije uspio, ali sve to govori da imamo budućnost. Iz ovog kluba poručuju da nastavljaju još jače kako bi pokazali svoje sposobnosti i snagu. Trenutno su najdominantniji karate klub BiH.